Sportska ustanova Partizan u Šidu danas je bila domaćina međuokružnog prvenstva u fudbalu. Utakmice su odigrane u sportskoj hali, a učesnici su učenici osnovnih škola Branko Radičević iz Šida, Ilija Garašanin iz Grocke, Andra Savčić iz Valjeva i Borivoje Ž. Milojević iz Valjeva. Po drugi put smo domaćini međuokružnog takmičenja u futsalu. Učesnici su bili i trenutno u toku takmičenja još, znači Krupanj, Valjevo, Grocka ispred okruga Beograd i mi ispred Srema. Znači Šid, Branko Radičević, osnovna škola ispred Sremskog okruga. Dalje takmičenje je državno, odnosno republičko prvenstvo. Ko pobedi na regionalnom ide na republičko. Ekipa iz Grocke intenzivno se pripremala za ovo takmičenje. Nama su pripreme tekle tokom cijele godine od petog razreda. U stvari ovo je generacija koja je stalno bila prva na opštinskom takmičenju i na gradsko takmičenje. Očekivanja su nam sad ovdje zaista velika. Zaista očekujemo dosta od njih. Deca treniraju po beogradskim klubovima, dobri su učenici. S obzirom da smo mi jedna seoska sredina, Grocka, fenomenalni su. Nakon odigranih utakmica koje su sudili Aleksandar Vladić i Nikola Čekićević, rezultat je sljedeći. Na dalje republičko takmičenje plasirala se ekipa iz osnovne škole Borivoje Ž. Milojević iz Krupnja, drugo mesto izborila je ekipa dečaka osnovne škole Andra Savčić iz Valjeva, treće mesto pripalo je ekipi osnovne škole Branko Radičević iz Šida, a na četvrtom mestu našli su se učenici osnovne škole Ilija Garašanin iz Grocke.